Sukob koji se trenutno odvija na istoku Evrope je pokazao koliko je važno imati snažnu domaću privredu kako bi se umanjile posljedice ekonomske krize. Zato ću kao predsjednik države uložiti sav svoj autoritet u jačanje domaće privrede kroz drugačiju raspodelu subvencija, čime će mnogo više novca biti dodeljivano domaćim privrednicima, ali kroz ozbiljnu strategiju reindustrializacije zemlje u kojoj će posebnu ulogu igrati namenska industrija, jer je ona uvek zamajac tehnološkog razvoja, ona je izvozno orijentisana, a njenim jačanjem se jača odbrambena sposobnost zemlje.